Tokom leta, kada je sezona godišnjih odmora, na akcijama dobrovoljnog davalaštva krvi beleži se slabiji odziv stanovništva. Tako je i u Šidu akcija prikupljanja dragocene tečnosti protekla uz manji broj davalaca nego inače. Kako nam je saopštila doktorka Milica Simeunović iz Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine, akciji se odazvalo 35 lica, a nakon lekarske kontrole krvi je dalo 31. Od toga 5 davalaca po prvi put. Kod nas je praksa da obično u letnjem periodu budu nešto niže zalihe, mislim ne nešto, nego jako značajno niske. Verovatno zbog tih godišnjih odmora, školskih raspusta, studentskih raspusta, pa sad u proteklom periodu znamo da su bile i povišene temperature, pa je možda i to uticalo da prosto davaoci odluče da ne dođu. A što se tiče o zaliha, one su naravno nestabilne, potrebno je da se odazivaju redovno davaoci, pozivamo i sve ljude druge dobre volje koji do sada nisu davali da postanu redovni, da prate mesta održavanja naših akcija širom Vojvodine i da redovno dolaze i daju krv kako bismo pomogli svim našim pacijentima koji ne mogu da čekaju na krv. To potrebne su nam sve krvne grupe i sa negativnim RH faktorima, naročito znači svi ljudi su dobro došli, svi davaoci. Sljedeća redovna akcija u Šidu najavljena je za 26. avgust. Akciju su zajednički sproveli Zavod za transfuziju krvi Vojvodine i Crveni krst Šid.